Ko je dostojan da tebe hvali, presveta djevo, čija su usta sposobna tebe da veličaju? To svaki prevazilazi. Sva velika i slavna dela koja su se dogodila sa tobom jesu tajne preblagoslovena Bogorodice i prevazilaze svaki smisao i reči. Lepoti devojaštva tvoga i previsokoj čistoti tvojoj zadiviše se heruvimi i uplašiše se serafimi. Čudesno rođenje tvoje ni čovečije ni anđelski jezik iskazati ne može. Od tebe se večni i jedinorodni Sin Božiji, Bog reč, neiskazano ovaplotio, rodio se i sa ljudima živeo, i tebe kao majku svoju neizrecivo u slavi uzdigao. Kao caricu svih stvorenja te pokaza, a nama te dade kao sigurno utočište spasenja. Zbog toga svi koji pod pokrov tvoj prilaze, različitim tugama i bolestima obuhvaćeni, primaju od tebe velike utehe i ozdravljenja i tobom se od raznih beda spasavaju. Ti si zaista majka svih ožalošćenih i brigama životnim opterećenih. Radost si tužnih, lekarka bolesnih, čuvarka mladih, pomoćnica ostarelih, pohvala pravednih, spasenje i nadanje grešnih i putovođa ka pokajanju. A svima uvek posredništvom tvojim pomažeš i sve zastupaš puna dobrote prema onima koji prilaze k tebi s verom i ljubavlju. Ti meni pomozi očajnom radi trudova mojih, zastupnice mila roda hrišćanskog. Pomozi mi da ne ostanem do kraja u gresima, jer nemam koga drugog da me zaštiti i pokrije, osim tebe, Vladičice, majko života. Ne napuštaj me i ne prezri me. Ti blagodaću Božijom znaš sve sudbine ljudske, spasi me, nedostojnog slugu tvoga, jer si blagoslovena u sve vekove vekova. Amin. Ako vam se sviđa ovaj video, možete pogledati i video koji se trenutno nalazi na ekranu.